Bačka Palanka raspolaže raskošnom kulturnom baštinom od pamtiveka. Na ovom prostoru dogodio se susret kultura, običaja i tradicije raznih naroda. Žitelji nastavljaju svoju tradiciju i običaje uprkos svim različitostima. Ja sam javicu šarala, varala, šećera mu davala, ja sam javicu zvala u kuću, da mi čisti obuću, da mi čisti obuću. Tri. Nema raja bez roga kraja, bez roga kraja. Medlace sje, poprice sje, pekni je strom zeleni, dosta gdje ide, kad mi se odlomi. Dosta gdje ide, každi snje odlomi. A ti moja najmilejša, a ti moja taka si. A ti moja najmilejša, a ti moja taka si. Šeci hlapci, žiju ste krasi. Šeci hlapci, žiju ste krasi. Danas smo u Pivnicama, selu na 20. kilometru od Bačke Palanke. Idemo na slovačku svadbu, pripremljenu kao i nekada. Ovo je igrokaz, a sve u želji da se taj stari porodični običaj ne zaboravi, jer u njemu učestvuju i stari i mladi. Svi žele da se tradicija sačuva za vekove koji dolaze. Ovaj drevni običaj odigrava se i danas, pred vama i nama. Mlada i mladoženja sa kumovima dolaze u kuću mladoženje. Sve se dešava po dobro znanom redu. To je specijalna pesma koja se peva, to bi mogla ukratko da vam prevedem, kao dobar dan mama, nova mama, kao mladoj, nova mama, evo ja ti vodim snaju koja će ti, osim toga što će ti u radu pomagati, biti kao svoja vlastita čerka i tako da je primiš. To je ta pesma tradicionalna koja se peva i do danas se peva. Dobrý den. Dobrý den. Zdaleka jdete. Jsme stáli. No hajde troška si zajíte. Sladké. Lubíte sladké? Kerry. Aj troška. Aj ty stejtoka. Aj papriku. Aj papriku. Troška. Troška. Tak. Troška nech si zajíte. Nech si oddychnete troška. No a teraz nech sa páči. Nech sa páči, ešte majú. Teraz vám dáme, že by ste odniesli kuchárky. Nech majú s čím zametať. Ajde. Do šporheta. Nech sa páči. Nech majú čo klásť do šporheta. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, vítajte, deti moje, vítajte. Čo ste mi vrední? No poznite, my máme tu pekné černé, vy kúknete, aby vám deti mali černé oči. Trošku len približ sa, nemusíš sa zamývať. Dobre, no vidíš, aj daj ty si mi vredný, metlu ti dali, tak aj treba. Len buď vredný, pomáhaj. Primte ih do pobjetku svojho, radosti, potpore a potešení. Prijímáte nás? Prijímáte nás. Čo si nám doniesla? Pokoj, šťastie a lásku. Nech vás Hospodin požehnáva na veky vekov. Amen. Nech sa páči. Donela je mlada krevet, donela je 4 jastuka i dunju, to je bilo njen miraz, donela je i mali orman, to su bili tamo odela, radna odela sastavljena, malo ogledalo da ima u toj sobi njenoj i veliki orman gde je bio štafir. Najmanje 30-40 peškira, jedno 12 velikih stolnjaka. Morala je da ima presvlake za dunju, za jastuke. Devojčica kad se rodi i kako svaki rođendan kako dospeva, raste, tako mama sprema. Moralo se tkati platno, pa znate da je to trebalo da na suncu polivamo pa da to bude belo, lepo platno i onda se vezlo. Četvrtkom su išli da pozove na svadbu i onda se zvala tako samo užarobina. Na podne se kuvala lepa supa i sosa i nekog pečenog mesa, bilo pileće, ali obično i klalo se u četvrtkom, svinje. I to se 7-8 komada klalo. I to tako da petak se onda već bilo je više zvanica, dolazili su. Mile i pani premili, šeci strizve opili, idete raz kuhinji, njesetanje nadlani, njesete raz pretvar, vašu dozdobreo paprikašu. Podne je bio paprikaš, a uveče je se pravila kratka supa od živinskog mesa. Subota je dan koji ima 3 jela. Na podne ima paprikaša, od čistog mesa u kockice, kupus salata, zatim kolači dolaze, to je završetak jela, prvo. A onda kad se dođe s venčanja, onda je prava supa, lepa, kuvano meso, sosa, pa bude šnicla pohovana, pa bude šnicla, ta bela, šta kažem. Sve to zavisi od ukusa domaćina. A treće je, onda iza tog jela išlo se kući. To je bilo iza ponoći ili bilo, možda nekad je čak 4 sata ujutru došlo. Onda je išlo sarma i pečeno meso. U kotlu smo ga pekli. To je bio... Rebra, seckana ovako, kratke, tako, i karmanadla i vrat. To su take šnicle, to nam je tako s prsta tanke, a to se upravilo u kotlu peklo. Sa mašću, ali ne toplu mašću, takvu hladnu, pa dok se ta mast otopila, ono je malo vrilo, ono je omekšalo. I onda malo uhvatilo rumenila i to je mirisalo u 2 ulice. Budući da je ovo promocija kulturne baštine, čini se prirodnim da čujemo šta o istoriji Bačke Palanke kaže Leonard Nemet, hroničar ove opštine. Najveća naseljavanja Bačke Palanke se dešavaju polovinom 18. veka, tačnije 1734. godine, kada prvi Nemci doseljavaju na ove prostore. To je selo koje je udaljeno odavde 20 kilometara, gde i danas postoji krst koji je podignut 1934. godine povodom 200-godišnjice doseljavanja, tako da imamo, što kaže, materijalni dokaz o prvom njihovom doseljavanju. Drugo veliko doseljavanje na ove prostore su bili Slovaci evangelisti i nešto Nemaca protestanata, a zadnje i najveće naseljavanje Bačke Palanke je bilo posle Drugog svjetskog rata 45. 46. kad se u ove krajeve doselili su Srbi iz Bosne i Hercegovine i jednim manjim delom sa Kosova. Svaki od tih naroda doneo je sa sobom svoju kulturu, doneo je svoje dijalekte, doneli su svoje nošnje, pevno, pevačku praksu, muziku i druge elemente koji su ostali trajni atributi koji obeležavaju danas Bačku Palanku. Nije s mjesta, nije ti sestra. Isto kolo, druga banda. Obrni, okreni, iz našega sela nije. Ima mnogo tragova prošlosti i zanimljivosti na teritoriji Bačke Palanke. Takva je i priča o keltskom novcu koji je pronađen u ovom kraju i o dunavskim keltima koji su pre Rimljana živeli i u ovom delu Evrope. Kelti su najstariji evropski narod o kome imamo i pismene i arheološke podatke. Živeli su na prostoru od Španije do ušća Dunava. Nas zanimaju uglavnom dunavski kelti. Na području ove opštine imamo dva velika arheološka nalazišta. Jedno je najveća zbirka zlatnog novca boja u selu Obrovac, koja je najvećim delom u muzeju u Beogradu. I drugo je jedan keltski opidum, utvrđenje koje smo pre 2 godine počeli da istražujemo i koje tek čeka da se pokaže na svetlosti dana. Društvo za očuvanje baštine i kolekcionarstva Bačka Palanka ima bar 5 članova koji u svojim zbirkama imaju keltski novac. Ja sam eto doneo čisto da pokažem i moram to odmah da kažem da se na ovom području nalaze 2 vrste keltskog novca. Boji su živeli s ove strane Dunava, Bohemija je i sada nađi za Češku, a s one strane Dunava u selima Obrovac i Vizić živeli su takozvani Skordisci. Najviše novca imamo iz predmonetarnog perioda. To su ovi čudni ovako okrugli oblici jer se ti novci nizali na neku oputu i to se nosilo na pojasu i vršilo se plaćanje. Kada su posle Kelti došli u dodir sa Aleksandrom Makedonskim i Filipom, onda su im se dopale njihove drakme i pošto su oni imali, nisu oni tato gledali kao na novac nego kao srebro, pa pošto nije bilo apoen, ovo je recimo 4 drahme, ovo je drahma, vidite. A onda kad njima treba, oni su 2 drahme tako pravili što su presekli novac na pola. E sada, šta je zanimljivo? Kelti su, može se reći, prva Evropa. Nisu ratovali međusobno, puno su putovali, bili su stvarno dobri ratnici, čak i Aleksandar Makedonski se poštovao ih je i pre što je pošao na Persiju, on je napravio mir sa Keltima. Mi se trudimo da sačuvamo što možemo od toga, ovo je deo moje zbirke, a jedino zlatni nemamo taj iz Obrovca, jer je to kupila država i to je otišlo tamo. Bačka Palanka u svom verskom životu imala je mnoga preplitanja i dešavala su se mnoge promene naroda koji su se naseljavali ovde. Upravo te promene su se ticale multikulturalnog uticaja i verskog uticaja jednih na druge. Tako imamo kod Nemaca katolika koji su ove krajeve došli polovinom 19. veka takve odnose koji su posle se uklapali mnogo sa srpskim običajima i obredima koji naravno su bili pod uticajem stanovništva autoktonog koga su oni ovdje zatekli. Nemci su ovdje došli u jednu poljoprivrednu zajednicu gdje su oni naravno popimali naročito kad je u pitanju arhaika ovih područja. To se vidi kod svatovskih običaja kod Nemaca, vidi se kod dodolskih običaja, kod žetelačkih običaja, a kod samih verskih običaja imamo i suprotnih dejstava u mnogome od katolika poprimaju pravoslavci. Tako, na primjer, početak crkvene godine katoličke počima 26. novembra, a pravoslavna crkvena godina počima 27. To je takozvani zimski ili božićni ciklus u kome varvara ili barbara, kako kažu katolici, a pravoslavci varvara, su potpuno isti običaji i kod katolika i kod pravoslavaca. Nadalje, za Svetog Nikolu, čudotvorca, također se prepliću i jedni i drugi. Odnosno, pravoslavci su tu poprimali od katolika običaj da se deci daju pokloni. Nadalje, i kod jednih i kod drugih imamo materice, to je 2 nedelje pred Božić, gde deca vežu majke i udate žene, više simbolično, i za to dobijaju određene poklone, kolače, slatkiše, sitanovac i tako dalje. Ako treba i para. Vertep pripada ciklusu božićnih praznika, ili preciznije najčešće se vezuje za Badnji dan. Posebno je uobičajen kod prečanskih Srba, severno od Save i Dunava, i tu se znači uobičajio. To je stari praznik, ali je vremenom dramatizovan, prilagođen dečijem uzrastu i ima sadržaj crkveno-verskog karaktera. Taj se sadržaj temelji na evanđeljima, posebno po Mateju i po Luki, koje govore o caru Irodu, o rođenju Isusa Hrista. Vertep je crkveno-slovenska reč, što ukazuje na njegovu veliku starinu, čak i na neke paganske tragove, tako da predstavlja mali spoj i hrišćanskog i paganskog. Recite mi, carevi neznani, gde ste pošli i na čijoj ste strani? Ko ste i kome ste pošli darovima da ga darujete? Ja sam glavon car Baltazar, vavilonske strane, stari vladar. Jedna zvezda neobičnog sjaja odazva me iz mog zavičaja. Ja sam glava cele Arabije, sa obale mora crvenoga, da razberem gde se rodi, ima da caruje nad svim carevima. Ista zvezda privedena samo, svu trojicu iz 3 zemalja, da razberemo, vidimo i znamo gde se rodi car careva sviju. Glumci su deca od 10-ak, 12 godina, 15. Imaju 4 uloge važnije, to je car Irod, 3 cara Gaspar, Melchior, Baltazar, Čoban. Oni su skladno obučeni, dakle, prema ulogama. Carevi su obučeni u stihare crkvene, trebalo bi da imaju krune, imaju mačeve. Pastiri oblače kožuhe, okreću naopako, šubare, bunde, nose klepetuše, i to su vertepaši. Vertep u stvari je jedna maketa ili jedan model jedne crkve, bolje reći crkvice, koja simbolizuje Vitlejemsku pećinu i jaslice gde je rođen Isus Hristos, kada je povijen, dakle, i stavljen na slamu. Dobroveče, domaćine, evo mene iz daljine, najsrećnijeg ovog dana, na vratima tvoga stana. I Hristos se rodi, velim, svako vam dobro želim. Hvala Bogu, Bogu slava, sva vam čeljad bila zdrava. Domaćine, kadar bio, sve nas redom počastio, svom komšiji dobro čini, hvala Bogu na visini. Hristos se rodi. To je vremenom, znači, kao paganski praznik, adaptiran, znači prilagođen crkvenim potrebama, i ovdje u Bačkoj Palanci, za razliku od nekih parohija, gde je bilo prekida u kontinuitetu toga praznika, ovdje je taj praznik održan do kraja i slavi se i dan danas. Šta se sve u sadašnjem trenutku preduzima na teritoriji opštine Bačka Palanka, kako bi se privukli putnici i namernici i zemlje i sveta? Prošle godine Bačka Palanka je proglašena za najboljom lokalnom samoupravom u Srbiji, odlukom vlade Srbije. Ono što smo akcenat stavili na privredu, to smo i uspeli. 1200 ljudi je manje na birou nego što je danas. Prosječna plata preko bruto 70.000 dinara. I ono najosnovnije, što smo ušli sa 9 opštine DMC Dunav. To je jedna turistička organizacija, da ovo sve lepote Bačke Palanke prezentujemo, i predstavili smo u Briselu. Predstavili smo ono što imamo, znači od tradicionalnih vrednosti, preko te turističke organizacije, od sportskog dela, od turističkog, kulturnog, gastronomije, sve ono što možemo ponuditi, što građani, zapravo opština Bačka Palanka može ponuditi sa svojim narodima koji žive, a pre svega veliko srce ove opštine. Mumra selo je svo selo, daj šumare, tumara, mudare, pravim viku, probudit ću pola sela, zvaću svoga viku. Veselo, veselo, ej, veselo je svo selo, veselo, veselo, ej, veselo je svo selo. Ja ne volim gospodina, gospoda su pusta, gospoda se samo vole ljubiti u usta. Veselo, veselo, ej, veselo je svo selo. Putes je doveo u selo Parage, koje je udaljeno 17 km od Bačke Palanke. Došli smo kod ovdašnjeg pintera, dede Cvijana, 80-godišnjaka koji se od svoje 10. godine bavi ovim zanimljivim zanatom i danas rado govori o izradi buradi i sepeta ili bosanske korpe. I danas dan nema korpe ni jedne u Bosni, samo se ovo služi. Danas dan. To je taki kraj gdje se to plete i tako su naučili ljudi. I nema korpe. Kukuruz ide u ovo i onda u čardak. Ili recimo šljive. Napuniš ovo i narame i nosiš u kacu da istreseš. Kažete mi šta je najvažnije u tom zanatu i kada je u pitanju sepet, a i kasnije kada su u pitanju kace? Šta je važno naučiti? Pa važno je volja. Ovo kad sam ja počeo da pravim ova burade, onda jednom čovjeku napravim bure i stao pa gleda u mene, a gleda u bure. Rekao, što ti mene gledaš? Kaže, ovo bure ko vidi, niko ne bi rekao da si to ti radio, kad ne ličiš na ovo bure, nisi rep. Nisi rep, kaže, kao bure. A koje je to drvo? Pa većinom dudovina. A u Bosni rastovina, tam nema dudova. Tamo rastovina, ovdje kad sam doselio, samo dud. E sad ovo dole ne može nijedna mašina da osjeća, to isto ručno se sjeća dno, pa se pravi, ima tu alat. A to je pravi običan kovač, a ja sam mu nacrto, iskovo je ovo i ove dva parčeta testere i to se... To ja za 20 minuta ovo uradim okolo. Opseg. Pipnju ovdje viš kako oštro. U da. Pa da. Stvarno jako. E sad ovo ništa ne vrijedi posle toliko godina, ne radi se. I te kace čemu služe ove danas? Pa ovo je većinom za meso. Tako je bilo ovdje stanje samo za meso i za kupus. Meso i kupus. Nije bilo plastike. Svaki dan se radilo. Znalo se desiti da ja ujutro počnem i uveče završim celo bure. Da ovo sam ja tu na stotine napravio po svim selima i u Palanci ima moji buradi svugdje i svima sam dao 20 godina garanciju. U slučaju nešto da pali... Da procuri nešto. Nešto da curi, nešto da pali, besplatno da popravi. Nema curenja. A možda mi nećete verovati da mi niko nije donio za 20 godina da popravim, a imaju po 40-50 godina. Bačka Palanka je poznata po proizvodnji soda vode, na tradicionalan način, ručnim punjenjem na točku. To je zanat koji se u porodici Nađ očuvao preko 150 godina. Mi smo ponosni na našeg pradedu, što je on to eto i počeo i osnovao. Kasnije moja baka i deda su to razradili i evo mi sad 4. generacija i 5. generacija još uvek se s tim bavimo i zadovoljni smo. Kako se zapravo pravi soda? Gazira se voda koja se uzima iz vodovoda i gazira se sa CO2 određenom količinom, ali ranije kada se počinjalo vode nije bilo vodovoda, nego se donosilo sa arkestih bunara u buradima drvenim i tako se razvozilo i nije bilo struje, nego se sve ručno se vrtilo, vrtio se točak koji je ručno morao neko da radi, a sljedeći je morao da puni. Tako da je sad to mnogo lakše voda. I tako je to sve rađeno do koje godine? Do 1950. godine. Do 50. je ručno i se vrtio točak i donosila se voda sa bunara. I sada se kako radi? Sad se više ne vrti točak, nego se radi elektromotor. Ima elektromotor koji pokreće određene kaiševe koje pokreću točak i tako se puni. Mnogo jednostavnije i brže. Nekada nije bilo kiselih voda kao sada, nego je jedino što je bilo gazirano je bila soda koja se koristila za špricere i ovako za piti samo i klahir i sinalko koji su bili prvi sokovi koji su se pravili i to je bilo senzacija i nije mogao svako da kupi svom detetu jednu flašicu soka. To je onda bilo stvarno nešto. Trenutno smo jedini u opštini Bačka Palanka. Imamo, pa ne mogu reći puno mušterija, ali dovoljno. Uglavnom su to stari ljudi koji su navikli na sodu i piju je svakodnevno, a i kafane. Sad je nekakav trend, etno trend. Stigli smo u pravi raj na Dunavu, gde je Kaloš čarda, koja se nalazi 5 km od centra Bačke Palanke. Naš domaćin je Branko Štamberger. On sve zna o ribarenju i pletenju ribarske mreže. Dobro je ispekao zanat. Morao sam da budem kod ovih ribara, kako su se zvali, fišeri, stare Švabe i tako, pa sam morao kod njih da budem na praksi 4,5 meseca, pa sam onda 4,5 meseca išao u školu, tako da sam, zahvaljujući nekoj upornosti i svemu tome, završio zanat za koji nisam smatrao da će biti ovoliko lep i ovoliko divan. I ceo život je to vama u krvi? Ceo život, jednostavno niko od ni mojih roditelja, ni dedova nije bio ribar, ja sam bio taj koji je napravio taj presedan. Da bi to bilo jasnije, ne mislim da se selim, ne mislim da išta drugo radim u životu. Sada sam došao u neke godine u kojima ne želim više da budem ni gostitelj, ništa, želim da odem na sve Dunava, na jedno lepo ostrvo, zove se Zeleni Spruodi, da ribarim, lovim ribu, gledam i slušam tišinu, da jednostavno uživam u ovo malo života što je ostalo. Šta je važno za jednog ribara na Dunavu? To samo treba voleti. Ne mogu komarci da vam smetaju, ne može da vam smeta mutna voda, moja voda je lepša i čistija nego sva azurne obale, to je moja voda. Ja sam taj. Jednostavno, reka je čudo. Možete vi, može to biti podne, može biti ponoć, zora, bilo šta, uvijek je lepo. Uvijek je lepo. Postoje momenti kad mislite da je i ta reka stala, pa mislite šta se dešava. Nije, ona teče dalje kao i život, tako ide, ali to je ta priča. Lovile su se ribe kao što su šarani, somovi. To su nekako svakom ribaru najdraže ribe, najborbenije, najkrupnije. Šarane po 10-15 kilograma. Lovilo se deveriga, koja je za ribara svakoga najslađa riba. Nije ona najslađa što je ona najslađa, nego je ona najslađa zato što je najjeftinija, pa ne morate da je prodate, nego možete da je pojedete. Vi ste sve naučili o Dunavu, sve ste naučili o ribarenju, o ribama. Da. I čak ste i majstor da ih pripremate. Morate naučiti, očistite ribu, ispečete. Pekli smo i na kamenu, i na štapu, i svakako. Radili smo sve i svašta. Sve ste isprobali? Pa probali, ali riba je čudo. Lepa je i za jesti, lepa je i za loviti. I šta je najbitnije? Ćuti, ne znam pričati. Riblja pašteta, zatim pravimo ćufte riblje. Pa radili smo svašta, pravimo paprikače, riblje čorbe. Rešio sam pišem knjigu zato što želim da prenesem nešto na te nove generacije koje dolaze. A imam šta da prenesem jer čovek koji je 50 godina na reci, on mora da ima šta da prenese. Branko se lepo osjeća sa svojim unucima. Njegov unuk Sava već sad je na Dunavu, što daje nadu da se porodična tradicija nastavlja. Za vas je Dunav sve? Pa, i početak, najverovatniji kraj. Na ovoj čardi sve je zanimljivo. I raskošni cvet radosti, i mladosti, i njihova pesma obasjavaju svojom lepotom i zaslepljujućim sjajem i ovaj salaš i ceo prostor na Dunavu. Muzika, pesma i igra, ovo plavetnilo sve se spaja sa nebom za trajanje kroz večnost.